Tokom skoro 77 godina postojanja Udruženje penzionera grada Novog Sada neprekidno radi na zaštiti i unapređenju prava, zdravstvene zaštite i socijalnog osiguranja, socijalne zaštite kao i na zadovoljavanju drugih zajedničkih potreba svojih članova. U ovom udruženju je skoro trećina od ukupnog broja korisnika penzija u našem gradu ili oko 25.000 sugrađana. Udruženje penzionera grada Novog Sada je poslednjih godina uvelo mnogo aktivnosti i mnogo usluga. Jedna od tih su, kao što ste naveli, i zdravstvene usluge. Zatim imamo komisiju koja radi sportska sekcija, zatim komisija za kulturne aktivnosti, komisija za solidarnu pomoć i komisija za informisanje. Imamo komisiju za banje, za organizovanje prevoza, za organizovanje putovanja i za organizovanje druženja. Kraj radnog veka ne znači kraj života, naprotiv, kazala je Živković. Tada upravo imamo priliku da sve svoje talente, za sve svoje želje koje nismo ispunili tokom radnog veka, ispunimo upravo sebi sad. Došli smo u jedan period života kada smo ostvarili, kako da kažem, materijalni deo, svoje deci pomogli da se iškoluju, da se snađu u životu i mi onda počinjemo da se malo okrećemo sebi. Kroz sekcije i komisije ovog udruženja penzioneri imaju mogućnost ispunjenja tih svojih želja i talenata za koje ranije nisu imali vremena, navela je Živković i dodala da njihov dnevni centar u Poštanskoj 3, gde se nalazi sedište samog udruženja, nudi brojne sadržaje za svoje članove. Prosečan penzioner u Novom Sadu, kako je rekla, živi malo bolje i lepše nego u drugim delovima naše zemlje. Iz razloga što su nešto veće penzije, prosek penzije u gradu Novom Sadu nego prosečna penzija na nivou Republike Srbije. Zatim, grad Novi Sad je i zajedno sa Udruženjem penzionera grada Novog Sada upravo tako i organizovao život korisnicima penzija da na teritoriji grada Novog Sada ima 19 klubova i 9 domova penzionera. Klubove zovemo one kojima upravlja gerontološki centar, a domove to su prostori gde se okupljaju korisnici penzija kojima upravlja Udruženje penzionera grada Novog Sada. Takve domove imamo u Budisavi, u Kovilju, u Kaću, Stepanovićevu, Kisaču, Sajlovu, nedavno otvoren jedan lepi dom u Ledincima. Ovo udruženje ima svoje kancelarije u svakoj od 47 gradskih mesnih zajednica, koje također predstavljaju i prostor za druženje, brojne aktivnosti i podršku svojim članovima.